Em turidun en tes'elu rasulakum. Zar želite da pitate vašeg poslanika? Braćo, svako ko ne bude nosio hak sa sobom, on će nositi batil. Ako ne budeš u haku, moraš biti u batilu. Imaju samo dva puta, trećeg nema. Čovjek kada skrene s haka, na isti način kako je skrenuo, bude iskušan sa batilom. Pogledajte šije. Šije su nasrnule na najčedniju koja može biti, radijallahu ta'ala anha. Kćerka najčednijeg. Ajša kćerka Ebu Bekra, naša majka. Nasrnule na nju i potvorili je za nemoral. Pa je Allah iskušao muta brakom. Nećeš hak, hoćeš batil. Moraš. Nemaš izbora. To je tako. Pa svako koliko ne nosi, ovdje kaže em turidun en tes'elu rasulekum kema su'ila Musa min qabl ومن يتبدل الكفر ako zamijeni. Zamijeni vjerovanje za ostavio hak, uzeo šta? Nema, dok ostaviš hak moraš ozbatila. Moraš biti nosio ozbatila. Nemaš izbora. Nema tu nigdje na pozitivnoj nekakvoj nuli, kaže ja sam ljuda. Ja ne idem u džamiju fakat, ali ja, Allahu ekvar. Ja sam, ono, baš sam zlatna sredina. Ti si truhla sredina živio. Kakva zlatna sredina, ne ideš u džamiju, bolam. Ne, hoću kazati, ne klanjam, jel tako? Pa čovjek dok ne nosi hak, mora biti nosioc i proklamator batila neminovno.